Farmer će izgovarati, će sve sam dva godina, sad će ovo bude. Se najbolji vama. Da što više ovih poruda. I evo, vi ste u ovoj bolnici prvi su porodili i ja vam čestitam. Da budete živi i zdravi sa svojom bebom. Hvala. Ja nisam pitao, je li muška ili ženska? Djevojčica. A djevojčica, evo sad sjećam. Nakon ponoći porođena prva ovogodišnja beba, to je djevojčica 3 kg teška, 50 cm duga, uglavnom malo teži porod, ali sve je dobro, beba i majka su dobro. Ima dosta povrijeđenih iz tuče, iz uboda noža, iz posjekotina na staklo, na čaše, na flaše. Tak, povrede od petarde, povrede oka, jedna od raspasnute petarde, povreda šake, tako da je baš dramatično.